Pravoslavni vernici imaće 5 neradnih dana za uskršnje i prvomajske praznike, a ukoliko su zaposleni, na posao neće ići od petka 30. aprila do srede 4. maja, odlučilo je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Pošto ove godine praznik rada pada u subotu, a Vaskrs se proslavlja u nedelju 2. maja, to znači da će se građani Srbije koji slave Vaskrs po julijanskom kalendaru odmarati 5 dana. Radno vreme službi Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj Stara Pazova za vreme praznika od 30. aprila do 4. maja je sledeće. Služba opšte medicine i dežurne apoteke radit će od 8 do 14 časova i to u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima. Pedijatrija će raditi u Staroj Pazovi od 8 do 14 časova. Covid ambulanta u Staroj Pazovi tokom praznika radit će od 7 do 13. Punkt za vakcinaciju protiv koronavirusa na bazenima između Stare i Nove Pazove dežuraće u skladu sa rasporedom vakcinacija dobijenim od elektronske uprave. Saobraćajno preduzeće Lasta Srem Stara Pazova tokom nastupajućih praznika od petka do utorka primenjivaće nedeljni raspored polazaka autobusa. Od srede 5. maja putnike će prevoziti po ustaljenom rasporedu. Javno-komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija također neće raditi, a građani eventualne kvarove mogu prijaviti na dežurni broj telefona 022 310 330. Javno-komunalno preduzeće Čistoća neće raditi od Velikog petka do utorka. Od srede sve radne jedinice Čistoće radit će normalno. Pijace u Staropazovačkoj opštini u petak i subotu u Golubincima, Banovcima i Vojki radit će redovno, dok će na Uskrs pijačni prostori biti zatvoreni. Tokom predstojećih uskršnjih i prvomajskih praznika filijale većine banaka u Staropazovačkoj opštini neće raditi 30. aprila, 1. maja, 3. maja kao i 4. maja. Prvi radni dan nakon praznika je sreda 5. maj. Prema kalendaru Ministarstva prosvete, prolećni odmor za đake počinje 30. aprila i završava se 9. maja. A zbog predstojećih praznika, Narodna biblioteka Dositej Obradović neće raditi od petka 30. aprila do 4. maja 2021. godine. Prvi radni dan sa čitaocima posle praznika je sreda 5. maj.